Crna Gora i u narednom periodu očekuje ekspertsku i finansijsku podršku partnera iz Njemačke, koja je sa 200 miliona eura pomoći najveći bilateralni donator u zemlji, saopštio pomoćnik ministra financija Milorad Katnić. Povodom 10 godina saradnje, vlada Crne Gore i Njemačke ocjenjuje da će najveći izazov za Crnu Goru u narednim godinama biti oporavak ekonomije, u čemu joj mogu pomoći projekti koje će realizovati sa njemačkim partnerima. Njemačka je ponosna što je u najtežim trenucima pomagala Crnu Goru i u procesu tranzicije i na putu ka učlanjenju u Evropsku uniju, naglasio je ambasador te države Peter Plate. Sve što smo radili sa crnogorskom vladom, radili smo kako bi ojačali institucionalni kapaciteti. Uz podršku Njemačke, kapaciteti uvijek jačaju ne samo u oblasti obrazovanja i turizma, već i zaštite životne sredine i kontrole financija. Tako se Crna Gora na najbolji način priprema za sopstvenu budućnost u Evropskoj uniji i našu zajedničku budućnost u toj uniji. Njemačka je sa 200 miliona eura pomoći najveći donator u Crnoj Gori, podsjetio je pomoćnik ministra financija Milorad Katnić. Dragocena mi je bila pomoć u oblasti unapređenja i reforme javnih financija i to želim posebno da istaknem i posebno u dijelu uspostavljanja fonda za zaštitu depozita, unapređenja, zapošljavanja, a posebno je važan projekat Njemačke banke za razvoj upravo u godini ekonomske krize za podršku razvoja malih i srednjih preduzeća i poboljšanje likvidnosti crnogorskog bankarskog sistema. Regionalni direktor Njemačkog društva za tehničku saradnju GTZ Thomas Waldraff podsjetio je da je ta organizacija za 10 godina u Crnoj Gori realizovala projekte vrijedne 39 miliona eura. Direktor Njemačke razvojne banke u Crnoj Gori Željko Uljarević podsjetio je da su u putnu infrastrukturu uložili 7 miliona i 100 hiljada eura, snadbivanje vodom i tretman otpadnih voda na primorju 56, a u sektor energetike 62 miliona eura. To su projekti, da kratko nabrojim, znači hidroelektrane Peručica i Piva, njihova rehabilitacija uvijek u dvije faze, zatim dalekovod 400 km Gorica Tirana, znači jedan regionalni projekat prekogranični, i kao jedan od posljednjih, odnosno dva posljednja projekta, to su trafostanice Podgorica 5 i Ribarevine, koje su izuzetno bitne za redovno snabdjevanje cijelog područja. I posljednji projekat koji upravo ovih dana treba se završi, to jeste zamjena elektrofiltera na termoelektrani Prijedor. Sa lokalnim bankama plasiraju se krediti za mala i srednja preduzeća, energetsku efikasnost i razvoj poljoprivrede. I za taj sektor do sada je odobreno 98 miliona eura kredita, istakao je Uljarević.